Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija zatražilo je povećanje cijene svojih usluga za 30%, a opštinsko odjeljenje za privredu smatra da je realno povećanje od 22%. Po toj računici domaćinstva bi kubik vode plaćala marku i 7 feninga umjesto sadašnjih 88 feninga. Poskupljenje je odgođeno do naredne sjednice kako bi se u cijenu uračunalo i poskupljenje električne energije, jer Sokolački vodovod nema prirodni pad i koristi pumpe. Velika je potrošnja električne energije u cijeni koštanja jednog kubika, čak od to utiče, koliko se imamo neke podatke, oko 40% je opterećuje utrošak električne energije, tako da sigurno možda ni ovaj današnji prijedlog od 22% povećanja cijene ne bi bio realan, tako da treba to sagledati, vidjeti koliko će, kakva će cijena biti električne energije, onda donijeti odluku o povećanju. Opozicija ističe da prihvata povećanje cijene vode ako je to neophodno, ali zahtijevaju od javnog preduzeća da im dostave cjelovit izvještaj o poslovanju i podatak u šta bi se utrošio novac od povećanja cijena. Ako će otići u saniranje gubitaka, rekonstrukciju vodovoda, ok, ali ako će otići na opet povećanje njihovih nadoknada ili plata, mi smo protiv toga. Mislimo da nisu zreli uslovi da se u opštini Sokolac poveća cijena vode, zato što narod u opštini Sokolac lošom strategijom vlade Republike Srpske, ovdje se ništa ne dešava, živimo izuzetno loše. U PDP-u podsjećaju da su komunalna preduzeća do skoro bila u nadležnosti vlade Republike Srpske, ali kada su nagomilani ogromni dugovi, prebračena su na odgovornost lokalnih zajednica. Sokolački vodovod zbog gubitaka je u stečaju od 2012. do danas. Opštinsko rukovodstvo napravilo je plan i okvirni dogovor da vodovod u stečaju kupi opština, kako bi domaćinstva i privreda ove lokalne zajednice imali sigurno i kvalitetno snabdijevanje vodom.